Đoković je odigrao, reklo bi se, besprekornu prva dva seta u polofinalnom meču sa Federerom, a činjenica da je za tako brzo odstvo od 2-0 potrošio samo 54 minuta, govori sve o načinu na koji je protivnik ostavio da brine više o rezultatu, u onom smislu da ne dođe do ponižavajućeg poraza, nego o eventualnoj pobedi u polofinalu. Posle 6-1 i 6-2 usledila je logična pauza ili spušten nivo energičnosti Novaka Đokovića koji je već dovoljno uložio u meč, te treći set kako tako, ali Federer ipak dobio sa 6-3. Novak je vratio stabilnost, sačekao priliku u četvrtom setu i rutinski završio meč za prolazak u finale. Ovom pobedom Đoković je u međusobnim duelima sa Federerom poveo sa 23 prema 22, pobedivši ga četvrti put u zastupnu na nekom Grand Slam turniru, a za svoju šestu titulu u Melbourneu igraće protiv pobednika drugog polofinalnog meča u kojem se sastoja Andy Mare i Miloš Raonić.